Kako bi se riješio problem nelegalnih parkirališta u blizini Međunarodnog aerodroma Tuzla, nakon nedavnog sastanka u Ministarstvu unutarnjih poslova održan je i sastanak na aerodromu. Razgovor je iniciralo Resorno kantonalno ministarstvo. Ne postoji ni jedan aerodrom u regionu, pa sigurno i u Evropi, koji ima ovako anaričan pristup aerodromskim površinama. Kad pričamo o ugroženosti aerodroma, onda ne govorimo samo da je on ugrožen onaj sa aspekta eventualnog nekog terorističkog čina. On je ugrožen zato što aerodrom obavlja specifične izvorne djelatnosti i što je put prema aerodromu u kontinuitetu mora da bude čist i slobodne oba dvije trake. Problem je oko priključaka znači na ove individualne objekte vezano i naravno ovih jel, divljih parking prostora. Naravno, Međunarodni aerodrom Tuzla ima svoj parking prostor, ali evo ja bi u drugi plan stavio ovaj novčana sredstva koja gubi aerodrom, međutim, standardi Međunarodni aerodroma, odnosno avijacije, ovo ne dozvoljavaju. Problem preklapanja nadležnosti je najizraženije istaknuto je ovom prilikom. Ova dionca puta koja ide od regionalnog puta, O, živince Međaš do aerodroma vodi se kao lokalni put, odnosno ulica u naselju. Po zakonu o cestama Federacije BiH, nadležnost za lokalne pute i gradske ulice su nadležni općinski organi, odnosno nadležni gradski organi. U općini Živince znači, imamo komunalnu inspekciju urbaniško-građevinsku inspekciju. Znači, što se tiče regionalnih lokalnih cesta, znači, to nije datu nadležnost nijednom od nas inspektora. Prema tome, znači, to nije direktno ni urbaniško građevinska nadležnost, ni komunalna. Pa oni prvo trebaju da odrede ljude u općini živinice koji će da rade ovaj, putnu inspekciju za lokalne puteve i ulice u nas, oni to nemaju. Dakle, oni se ne bavaju tom uopšte problematikom, čak i ne znaju kako je zakon ovo regulacije. Zbog toga smo se malo mimo išli u tumačenju zakona. Interes Tuzlanskog kantona i općine Živinice je da se obezbijedi neometan i siguran pristup međunarodnom aerodromu Tuzla. Ja sam dao jedan predlog koji, evo, po otprilike biti, biti prihvaćen, da će direkcija postaviti znači, znakove, naravno na zahtjevnim sastavom unutrašnjih poslova, U odruženju od 800 metara će biti zabranjeno zaustavljanje parkiranje i skretanje desno sa dopunskom tablom, osim skretanja vlasnika posjeda. Kroz Tuzlanski aerodrom godišnje prođe oko 300.000 putnika, pa je jasno da je njegovo poslovanje značajna poluga razvoja Tuzlanskog kantona. Zato je bitno da se problemi koji utječu na njegov rad što prije riješe, zaključeno je ovom prilikom.